I pozdrav svima, dobrodošli na Team Embalkas YouTube kanal. Danas pričamo o programu koji može da blokira špijunski softver, odnosno ako ste čuli, odnosno mislim da treba da ste čuli, Windows 10K dolazi sa mnogim softverskim praćenjem, odnosno Microsoft ima određene alate koji su instalirani unutar vašeg operativnog sistema i koji prate i nadziru šta vi radite. Zato to se uvodi, to je kao veliki brat, Big Brother, prati vas operativni sistem šta radite i tako vas snima. Možda čak ima pristup u vašoj web kameri, a prati šta radite u sobi. Ali to nije samo sa računarima, to je i sa televizorima. Koliko ste čuli, Samsung najnoviji televizori nove generacije koji sadrže u sebi Wi-Fi adapter, to odnosno koji mogu da se povezuju na internet i koji mogu da se koriste odnosno koji mogu da koriste Skype, Facebook, YouTube i tako, koji i odnosno televizori koji imaju ugrađenu web kameru, oni mogu da vas snimaju šta radite ukoliko su povezani na internet. Kako da to rešite da oni vas ne prate? Pa lepo, samo uzmete kameru, okrenete drugu stranu ili prelepite crnom traku. Evo. I lepo, neću vas pratiti, šta je, jednostavna stvar. Ali, na Windowsu oni vas prate. Pogotovo na najnovijem Windowsu 10, a čak i na 8 je savršen taj softver. Ali nije toliko, ali čak postoji priča da može da vas prate i na 7. Ali da vas ne bi pratili više ni na jednom operativnom sistemu, Team OS, odnosno neki sajt poznat po piratskim operativnim sistema, izmislio je odličan softver, odnosno program, aplikaciju ili kako već, koji može da blokira Windows 10 špijune, odnosno trackere i ostalo. Čak može i na 7. i na 8. da briše update-ove, zadatke i ostale stvari koji vam prate operativni sistem. Evo ovdje imate opcije, utilities, evo ovdje pojma, evo imate jezik, možete ruski, francuski, španski, engleski, ruski, među glavnima. Mislim da je čak ruski prvi. Ali, evo, gledajte sada. Pritisnemo samo destroy Windows 7, 8, 1, špajn, remove updates, tasks and others. Znači da uništimo ažuriranja, zadatke i ostale stvari. E, a ovaj ovdje settings možete da pokrenete enable professional mode samo u Windows 10. I kako to radi? Evo, probat ćemo. Sada blokira IP adrese koje omogućavaju Windows 10 da kontrolišu vas. Evo ga. I kao što vidite, isključuje mnoge zadatke i opcije. I sada uklanja update-ove. Tako će da blokira vaš operativni sistem da vas još, da ne može više da vas špijunira. To je mnogo dobar programčić. DVS Lite. Evo, uklanja update. Ajde. I evo ga, završio je uspješno. I to bi bilo to, pratioci ovoga YouTube kanala, pratite nas, imat ćemo nove tutoriale, mnogo dobre, i stop špijunaži i diktaturi, vidimo se.